Udruženje ortopeda i Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine su dugo vremena razmatrali potrebu da ljekarima i sportskim radnicima koji rade sa sportistima, koji dolaze u dodir sa povrijeđenim sportistima i sportistima djecom, prezentiraju najnovije stvari, da ih upoznaju sa onim što je u Bosni i Hercegovini moguće i tako je došlo do ideje da se organizuje ovaj skup. Danas i sutra pristupat ćemo sesijama koje su uglavnom interaktivne, 11 domaćih predavača i 3 iz inostranstva. Podijeljeni smo po oblastima, koljeno, rame i ostatak tijela. Ortopedija kao oblast je jednostavno naslonjena na industriju koja prati razvoj i jako je zainteresovana za unapređenje sportske, pogotovo sportske ortopedije kroz proizvodnju implantata, tako da se otvaraju velike mogućnosti. Bosna i Hercegovina, odnosno ljekari iz Bosne i Hercegovine moraju pratiti te trendove, tako da je praktično neophodno da se svakodnevno usavršavate i zato je jako bitno da ovakve skupove organizujemo, jer ne mogu svi baš iz Bosne i Hercegovine ići na te edukacije, ali je dovoljno da imate nekoliko ljudi koji će onda to znanje donijeti ovdje i plasirati dalje u sistem, da tako kažem. Razvoj ortopedije zadnjih decenija je nezaobilazan u liječenju sportista sve više, sve aktivnije, naravno uz druge struke. Ovdje smo ispred Olimpijskog komiteta da podržimo ovakav skup, da predložimo i ponudimo našim kolegama sve projekte Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine, a naravno u cilju zdravlja naših pacijenata i naših sportista. Povreda ne mora da znači invalidnost, između ostalog, to je jedan od ciljeva ovog današnjeg skupa, dakle da identificiramo, pomognemo ljudima da identificiraju na vrijeme povrede koje se mogu liječiti, hiruški, dobro, sportiste koji se mogu vratiti relativno brzo u trenažni takmičarski proces, a da su barem na istom nivou na kojem su bili.